Na gradskom stadionu u Bogatiću danas je odigrana utakmica finala Kupa Opštinskog fudbalskog saveza Bogatić za sezonu 2018-2019. Svoje snage danas su odmerile ekipe fudbalskog kluba Mačeva 2005 iz Bogatića i fudbalski klub Hajduk Stanko iz Crne Bare. Ekipa domaćina rezultatom 2-1 savladala ekipu iz Crne Bare i ovom pobedom se plasirala u četvrtfinale Kupa takmičenja na teritoriji fudbalskog saveza Mačvanskog okruga. Strelci za Mačvu bili su Stefan Mičić u trećem i Nikola Panić u 63. minutu igre, dok je jedini pogodak za Crnu Baru postigao Slobodan Zablečanski u 6. minutu utakmice. Vamo, Vlado! Oj, Ivica, Ivica je mate na ovo. Oj, Ivica, napolje! Napolje! Najgori! Napolje! Načuvaj! Dođi na ih! To nije stalno. Ne, drugo! Ne! Može li jedan nas u tak sere finala? Ajde, Janke. Pozdrav sa gradskog stadiona u Bogatiću, gde se danas igra finale Kupa u opštini Bogatić. Finalisti su fudbalski klub Mačva 2005. i Hajduk Stanko iz Crne Bare. Posle prvih 45 minuta rezultat je 1-1. Mačva je došla u vojstvo u trećem minutu. Gol je postigao Stefan Mičić, a u 6. minutu došlo do izjednačenja sela za ekipu Hajduk Stanka, bio Slobodan Zablečanski. Evo da vam kažemo i ko su akteri na današnjoj utakmici za ekipu Mačve. Broj 24 Slavko Pejović, broj 22 Ivan Petrović, broj 3 Nikola Đorđić, broj 4 Srđan Lolić, broj 5 Miloš Đokić, broj 6 Nikola Panić, broj 7 Miloš Radulović, broj 8 Darko Jokić, broj 9 Stefan Radukić, broj 10 Stefan Mičić i broj 11 Vladimir Isaković. Kapiten je Slavko Pejović, a trener ekipe Darko Baljak. Za ekipu Hajduk Stanka nastupaju broj 1 Vladan Popović, broj 2 Marko Belovuković, broj 3 Ivan Mirković, broj 4 Slobodan Zablačanski, broj 5 Nena Šokčanić, broj 6 Nemanja Jurišić, broj 7 Marko Teodorović, broj 8 Žarko Banovac, broj 9 Goran Miražić, broj 10 Željko Đolić i broj 11 Stefan Ivić. Šef stručnog štaba fudbalskog kluba Hajduk Stanko je proslavljeni as mačvanskog fudbala Dejan Jurišić, sudije utakmice. Može se reći naš najperspektivniji sudija koji sudi Srpsku ligu, Miroslav Jokić iz Klenja, pomoćnici Dalibor Kojić iz Klenja i Nenad Jeftić iz Bogatića. Delegat je Miloš Teodorović, jedan od najmlađih delegata u Mačvanskom okrugu i Salaša Crnobarskog. Nije na odmet da podsjetimo vaše gledaoce, slušaoce, da u polufinalnim utakmicama Mačva je savladala ekipu Duška iz Klenja rezultatom 3-0, dok je Hajduk Stanko savladao ekipu Drine iz Badovinaca rezultatom 5-0. Prošle godine u finalu Hajduk Stanko je također bio u finalu, ali je 18. oktobra ovdje na gradskom stadionu Bogatići izgubio od ekipe Mladog borca iz Dublja. Tada je cela za ekipu Mladog borca iz Dublja bio Steva Jovanović. Da budeš ponosan na svog sina. Najmlađi. Oko po čovjeku. Marko.
Ekipu Mačve strelac Nikola Panić. Nakon utakmice, Nenad Beserovac, predsjednik opštine Bogatić, uručio je pehare glavnom sudiji utakmice Miroslavu Jokiću i njegovim pomoćnicima, Daliboru Kojiću i Nenadu Jeftiću, također i delegatu Fudbalskog saveza Mačvanskog okruga Milošu Teodoroviću. Na samom kraju, kapitenu Fudbalskog kluba Mačva 2005, Slavku Pejoviću, dodeljen je pobednički pehar Kupa opštinskog Fudbalskog saveza Bogatić. Imao sreće, uspjeh, u daljem takmičenju.